Od kada je pri 15 godina ostala bez posla, Vesna Jović Radonjić iz sela Cvetojevac pored Kragujevca bavi se povrtarstvom. Tačnije, najveće prihode ostvaruje proizvodnjom rasada, paradajza i paprike. U plasteničkoj proizvodnji na 12 ari Vesna s ukućanima godišnje proizvede oko 20.000 strukova paradajza i preko 150.000 strukova paprike. Imam plastenike koji su isključivo za proizvodnju rasada i počinjem od 15. januara pa do prodaja kreće od 20. marta. Kako grejete? Pa uglavnom grejem, sve zavisi od vremena. Nekad strujom po potrebi, a uglavnom pravim tople leje. Pa cena ove godine, pa bile od 50, pa se snizla do 30 dinara po struku paradajsa, a paprika je bila od 10 do 3-4 dinara. Sve zavisi u koju sezonu se vrši prodaja. Interesovanje za rasadom je ove godine bilo manje u odnosu na prošlu, jer su povrtari lane bili prinuđeni da robu prodaju po niskim otkupnim cenama, pa su ove godine smanjili površine. Što se tiče samog Vesninog poslovanja, zaključak je da su troškovi drastično uvećani, što za potrošnju struje za tople leje, što za seme za koje je ove godine dala gotovo 150.000 dinara. Povrće tretira hemijskim preparatima najviše dva puta, što ne iziskuje velike investicije. Ali tu su neke dodatne nepovoljnosti s kojima se susreće u posljednje vreme, kao što je loš kvalitet folije. Nekad je bilo i do 4-5 godina, međutim od zadnjih godina nema dve sezone i to je kraj. Da li zbog kvaliteta, nije kvalitetan najlon. I onda puca od toplote i od hladnoće i to je to. Već 15 godina Vesna ima zakupljenu tezgu na pijaci u Kragujevcu koju plaća 100.000 dinara godišnje. I pored svih okolnosti koje prate proizvodnju, povrtarstvo je osnovna delatnost ove petočlane porodice. Uprkos svim okolnostima može nešto i da se zaradi, kaže Vesna. Potrebno je povećavati proizvodnju, ali ove godine to nisu mogli da urade, već su sticajem okolnosti morali i da smanje površine. Zbog prolaska gasovoda. Ove godine gasovod prošao kroz moju parcelu, gde sam proizvodnju zrelih plodova smanjila. Se osjetiti to na poslovanje? Hoće. Dosta mi je rasada propalo, pošto sam planirala još 2-3 plastenika da paradajs se iznese, međutim plastenici su srušeni i paradajs je već količina možda i 100.000 dinara. Osim plastenika, zbog toga je ovo gazdinstvo ostalo i bez 60 stabala šljive za koje su ipak obeštećeni. Poštovani gledalci, od sada poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.